Šta kaže Kur'an o orbitama, odnosno putanjama? U Kur'anu je rečeno da dok se zemlja kreće ka suncu, da se i zemlja i mjesec i sunce kreću u određenim orbitama. I noć i dan njegovo su djelo, i sunce i mjesec, i svi oni nebeskim svodom plovi. U još jednom od ajeta također je spomenuto da sunce nije statično te da se kreće po određenoj putanji. I sunce se kreće do svoje određene granice, to je odredba silnoga i sveznajućeg. Ove činjenice povezane u Kur'anu su otkrivene astronomskim osmatranjima u našem dobu. Prema izračunavanjima astronomskih eksperata, sunce putuje ogromnom brzinom od 7120 km u pravcu zvijezde Vega, u orbiti zvanoj Solar Apex. To znači da sunce pređe gotovo 17 milijuna km u jednom danu. Zajedno sa suncem sve planete i sateliti u sunčevom sistemu pređu istu distancu. Sve su zvijezde u kosmosu u istom planiranom gibanju. Da je cijeli kosmos pun putanja i orbita kao što je ova, objašnjena je u Kur'anu. Tako mi neba punog zvjezdanih puteva. U kosmosu se nalazi oko 200 milijardi galaksija koje sadrže svaka oko 200 milijardi zvijezda. Većina ovih zvijezda ima planete, a većina tih planeta ima satelite. Sva ova nebeska tijela precizno kompjuterski izračunato kreću se po određenim orbitama. Milionima godina svako nebesko tijelo je plovilo po svojoj orbiti u savršenoj harmoniji i redu sa drugima. Mnoge od kometa također se kreću u orbitama namijenjenim njima. Orbite u kosmosu ne pripadaju samo nabrojanim nebeskim tijelima. Galaksije se također kreću po određenim izračunatim i planiranim orbitama. Tokom ovih kretanja, nijedno od ovih tijela ne prelazi jedno preko drugoga, niti se sudaraju. Doista, bilo je uočeno da neke galaksije prolaze jedne kroz druge bez i najmanjeg dodirivanja njihovih komponenata. Zasigurno je da u vremenu kada je Kur'an bio objavljen, čovječanstvo nije posjedovalo teleskope ni modernu tehnologiju kakvu imamo danas da posmatraju kosmos prostran milijardama kilometara, niti saznanja moderne fizike i astronomije. U tom dobu bilo je potpuno nemoguće znati da je kosmos pun orbita i putanja kako stoji u ajetu. Ali to nam je bilo jasno rečeno u Kur'anu koji je tada bio objavljen, jer je Kur'an Božja riječ.